Autorska ekipa prethodnih 12 meseci morala je da proputuje Balkan da bi prikupila sećanja legendi Reala Sanišave. Sati nasnimanog materijala bili su pravi izazov, a film Radnički je ljubav Niša konačno je dobio svoju premijeru. Obuhvata istoriju radničkog osnivanja 24. aprila 1923. Pa do današnjeg dana emotivan je prilično, ovo je naša slika i naša priča o radničkom. Film traje sat i 20 minuta, a u njemu govore Piksi, Rambo, kao i najstariji živi igrač radničkog Branislav Čičević, koji je fudbalsku karijeru završio davne 58. godine. Od bivših fudbalera samo reči hvale. Ovo je istorijski trenutak. Mislim da ove nove generacije koje dolaze, koje igraju fudbal, koje će igrati fudbal, mislim da trebaju da vide šta smo mi to radili i šta smo uradili za to vreme kada je, recimo, Evropa strahovala od nas. Film o Radničkom podržao je i grad Niš. Radnički i grad su zajedno rasli, zajedno se razvijali. Evo, na jedan dan do rođendana, 93 godina, mislim da je i ovaj klub koji je brend grada zaslužio da dobije svoj film. Nakon premijere film će moći da vide svi zainteresovani jer su pregovori sa distributerima pri kraju, a sve što nije stalo u ovo ostvarenje, po rečima produkcije, bit će prikazano u specijalnoj seriji.